tiče rada odseka za sanitarni nadzor Pirotskog okruga, u drugom kvartalu sanitarna inspekcija je izvršila ukupno 348 redovnih, 7 kontrolnih i 20 vanrednih pregleda. U ovim mjesecima vršene su sljedeće kontrole. U aprilu mjesecu vršili smo kontrole zanatskih objekata za proizvodnju hrane, odnosno pekara konkretno. Zatim smo vršili kontrolu samostalnih trgovinskih radnji što se tiče boja za jaja, to je bilo oko Uskrsa. I započeli smo ugostiteljstvo, odnosno brzu hranu. Ugostiteljstvo, brza hrana je nastavljeno da se kontroliše i u maju mjesecu. U maju mjesecu smo zatim kontrolisali kuhinje kolektivne ishrane, školske i predškolske kuhinje, kuhinje socijalne zaštite, kuhinje bolnice, sve to sa brisevima, tako da je uzeto ukupno 336 brisa na program čistoće. Od tih 336 brisa, 5 je bilo neispravno i pokrenute su, odnosno napisane 5 prekršajnih naloga. Zatim smo gledali zdravstvene objekte u privatnom vlasništvu, konkretno stomatološke ordinacije i lekarske ordinacije koje rade na našem okrugu. U junu mjesecu započeli smo, kao i turistička inspekcija, kontrolu ugostiteljskih objekata duž magistralnog puta i tu sa uzimanjem briseva. Zatim hotele, motele u gradu i na teritoriji okruga. Objekte i sredstva javnog saobraćaja smo također kontrolisali sa akcentom na zabranu pušenja. Zatim objekti za proizvodnju kolača i sladoleda i za usluživanje sladoleda. Tu smo također uzimali briseve, uzeto je ukupno 50 brisa. Još uvijek očekujemo rezultate jer to je rađeno u toku ove nedelje. I u junu mjesecu smo radili i objekte za negu lica i tela po našem planu i programu. S obzirom na to da je izašao u ovoj godini novi pravilnik koji se odnosi na te objekte, radili smo više savjetodavno i informisali smo u stvari preduzetnike o novinama u pravilniku, o novom načinu vršenja sanitarnog pregleda i o uslovima koje treba da ispune u svojim objektima, znači samo preventivno, a u sljedećem periodu ćemo verovatno to i sankcionisati ako neko ne postupi po tome. Napisano je 3 prekršajna naloga u junu mjesecu i nastavljamo znači sa radom i kontrolom ovih ugostiteljskih objekata duž autoputa.